Zajednički projekat vlada Švedske i Švicarske jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini ima za cilj da potakne veći angažman građana u općinskom odlučivanju, pružanju kvalitetnih usluga te u provedbi lokalnih razvojnih inicijativa, pri čemu se revitalizacija mjesnih zajednica smatra ključnim sredstvom za postizanje tih ciljeva. Jako sam zadovoljna, mislim ovo nije moja prva posjeta Jablanci, pošto sam aktivno uključena u samu implementaciju, međutim jako je dobro imati priliku da se pokaže rezultat rada ovog projekta na terenu, ljudima koji imaju isto tako utjecaje na nivoima višim, koji donose odluke vezano i za promjene zakonskog okvira, što je jako važno i za samo pitanje mjesnih zajednica i za sam zakon o principima lokalne samouprave na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Meni je drago da smo mi u Jablanci da vidimo na koji način u stvari postoji ta sinergija između same nevladine organizacije i mjesnih zajednica, što u velikom doprinosi i jačanju kvalitete života na nivou samih mjesnih zajednica. Imali smo priliku da čujemo fantastične omladince, mislim ljude koji preuzmaju na neki način i odgovornost upravljanja samom mjesnom zajednicom, kako se povezuju sa građanima. Ovdje je specifično to što postoji dosta volonterskih akcija, što je na neki način dokaz samog aktivizma koji se budi u opštini Jablanca i kroz sam ovaj projekat. To je zbog toga što je postojala neka volja i prepoznala se prilike koje su davale kroz ovaj projekat da se to na neki način ne samo iskoristi, nego unaprijedi i na taj način da se donesu promjene na nivou jedne mjesne zajednice. Ono što je jako bitno za ovaj projekat je u stvari da on podržava aktivizam za jedno javno dobro, ali isto tako ono što je jako bitno je u stvari da se tako na taj način daje građanima glas u donošenju odluka. Kako ja dolazim iz Švedske, mi znači posebno vjerujemo u to da je jako važno, a posebno u ruralnim područjima, da svi učestvuju u donošenju odluka. Kada kažem svi, znači mislim i na muškarce, i na žene, i na djecu, da svi učestvuju u donošenju odluka, u aktivizmu, znači to su sve odluke koje se tiču svih njih. I think what I got from today is inspiration. Ono što bih ja posebno ponijela sa sobom danas jeste inspiracija. Bilo je izuzetno inspirativno vidjeti kako u stvari u jednoj zajednici svako može da doprinese da bi se poboljšao život, kako omladine, tako i djece, tako i žena. I mislim da ono što je jako posebno ove godine, obzirom da je to 70. godišnjica Deklaracije ljudskih prava, vidjeti da svi doprinose na nivou lokalne zajednice, da stvari budu bolje za sve. Projekat je zaista sveobuhvatan, odgovorio je svome cilju, a mi sada nakon ovog projekta imamo ojačane mjesne zajednice sa velikim učešćem građana i koji je praktično dao odgovor da svi možemo i trebamo da učestvujemo u kreiranju bolje budućnosti. Ja stvarno isto zajedno sa saradnicima mogu izraziti lično zadovoljstvo da smo mi danas sigurno i utiske koje nose svi ovi, da smo mi zadovoljni onim što smo prezentovali i nadamo se da ćemo naravno nastaviti uspješno saradnju. Prepoznat je značaj mjesne zajednice kao osnovne organizacione jedinice jednog društva, a to smo možda trebali mi sami da prepoznamo prije, ali nadam se da će sad nam ovo poslužiti da to sistemski uradimo. U mjesnoj zajednici Ostrožac u područnoj školi urađena je rekonstrukcija školskog dvorišta sa ugradnjom videonadzora. Realizacijom ovog projekta riješen je veliki problem u našoj mjesnoj zajednici, a najveću korist su imali djeca i roditelji, čime je bezbjednost tokom boravka u školi dovedena na visoki nivo. Upriličena je posjeta i društvenom centru igralištu u mjesnoj zajednici Jablanica 2, gdje su prezentirane aktivnosti u okviru pomenutog projekta. Ono što mogu kazati da ćemo mi, mjesna zajednica Jablanica 2, ali i društveni centar u kojem smo se malo prije nalazili, i dalje težiti razvoju, inkluziji, omladine, jačanju kulturnog sadržaja i svemu onome što bude potrebno u ovoj mjesnoj zajednici. Ovaj naš projekat je obuhvatio 4 mjesne zajednice i pored toga što je obuhvatao to povećano učešće građana i podizanje nivoa aktivizma u mjesnim zajednicama, mi smo zaista isporučili neku održivu korist tim mjesnim zajednicama i poboljšali smo po nama kvalitet života tih mještana u ove 4 mjesne zajednice. Pa evo sad
u svojoj ovoj priči, dakle, mjesna zajednica Stružac je dobila neke nove sadržaje, mjesna zajednica Centar 2 također, Doljani, dakle, svi su dobili nešto novo što nisu do sada imali. Naravno da smo zadovoljni, i ja lično i svi članovi planinarskog društva Prem Glogosa 1979 koji su protekli period radili na implementaciji ove škole planinarstva. Jedno sigurno novo iskustvo, iako smo imali određenih iskustava tokom prethodnih saradnji sa ovim, ajmo reći, stranim donatorima. Ovo je sigurno jedno novo iskustvo i sigurno da će mnogo koristiti u budućnosti. U Donjoj Jablanici je kroz projekat MZ-a urađena rekonstrukcija prostorija mjesne zajednice Donja Jablanica, a kroz organizacije civilnog društva Udruženje žena Most implementira projekat Kurs šivenja i jačanje žena liderica. U prvoj fazi projekta, kroz projekat je prošlo oko 50 žena. Imali smo 8 edukacionih radionica na kojima smo podučavali žene. U stvari pokušali smo da im uputimo da se aktivno uključe u rad savjeta mjesne zajednice, tako da su na izborima koji su održani žene izašle na izbore i žene koje su bile na listi dobile su ogromnu podršku i ušle su u savjet mjesne zajednice. Kroz kurs šivenja htjeli smo da ekonomski ojačamo žene. 20 žena smo obučili tehnikama šivenja i krojenja. Ovaj projekat provodi UNDP u Bosni i Hercegovini u partnerstvu sa Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, Ministarstvom uprave i lokalne samouprave entiteta Republika Srpska, Ministarstvom pravde entiteta Federacija BiH, Vladom Brčkog distrikta i oba entitetska saveza općina i gradova.